dolazi čovjek ponovo kod Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i kaže: "O Allahov poslanice, posavjetuj me." Pazite sad savjeti, četiri savjeta Allahov poslanika iz ovog hadisa. Prvi savjet kaže mu Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: "O Allahov robe, sustegni se od onoga što je u rukama ljudi. Nemoj da tražiš kod ljudi mnogo. Nemoj da umišljaš, svi moraju tebe da pomažu. Ko te ne pomognu, ti nisu prijatelji. Ko ti ne daju normu svaki dan da te neko... Samo da brine o tebi. Jer ima ljudi koji su umišljeni." Kako misli? On zamišlja, svi moraju njemu to da se brinu njemu, da ovo, da ono, da gledaju njega. On kad nema moraju odmah da potrče, on kad kratila, svi moraju da dođu kod njega. On ne mora nikom da pomogne, njemu moraju njega i sve tako. I samo misli za sebe. Sustegni se od onoga što je kod ljudi. Čovjek video tamo ima neko dobro jakne, nešto bi ja volio tu jaknu, vrla kako bi ti bilo im pokloniš tu jaknu, kako bi, znači traži, otvoreno. Sustegni se od onoga što je u rukama ljudi, kaže Lopsik, voleće te ljudi, znači ljudi vole onoga koji ne traži mnogo. Onaj koji mnogo traži, prođe određeno vrijeme, ljudi ga malo to trpe, pa onda beže od njega, beže, pusti ga, vega, opet nešto traži. A da samo ukreni glavu, on se, lamo lejkom, ti pričaš na telefon, a nije, telefon je upaljen, nego gaša, ti, brate, jesi, vela, evo sad ću, hajde ti doći, a tu mogu mahneš. Mahneš ga samo da ti ne prilazi. Drugi savjet u ovom hadisu kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam: "Čuvaj se pohlepe, doista pohlepa otvara vrata siromaštva." Subhanallah. Pazite, čovjek ima, Allah mu do, on ne zna šta će, ali pohlepan, zinja ga, ne mora da mu se napuni. Znači, to je mnogo opasna stvar. Izazivaš siromaštvo, da te Allah iskuša siromaštvo. Dao ti, alhamdulillah, imam, drugi nemaju ništa, ljudi. Prođeš gradom pa gledaš, hvala Allahu, moje djeca ne prose. Alhamdulillah, imam kuću, ne plaćam kiriju. Alhamdulillah, imam i da platim kiriju, ne prosim da bi platio kiriju deci i ženi. Alhamdulillah, imaju da jedu svaki dan, uživaju, čosaju, bre. Kao kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: "Kom je dato, pazite ovo, kom je data sigurnost, siguran u svojoj kući, krov nad glavom, siguran u svojoj kući, ima mir, zdravlje i dato mu je dnevno ono što treba da pojede, kao da mu je dao cijel svijet, subhanallah." Ljudi, kao da mu je da cijel svijet, zbog čega? Zamislite na djeca po Siriji koja možda po 2-3 dana ne jedu, koja ova sada iz beglice pa kad idu po ovoj zimi, po ovom snijegu, pa imaš i pare, a nemaš gdje da kupiš, ne znaš šta ćeš, pare se ne jedu žive. Ne znaš šta ćeš, a ti, alhamdulillah, topla kuća, krov nad glavom, sigurno, zdravlje, pogledaš djeca, zdravo, alhamdulillah, nijedno nema noća da je vrištelo, bolesno, teška neka bolest, alhamdulillah, nema ništa, imaju danas da jedu, kao da ti je da cijel svijet, čuvaj se pohlepe, jer onaj koji traži i mnogo je pohlepan, kaže u hadisu, on sam sebi otvara vrata siromaštva i siromaštvo mu prijeti, znači za svaki trenutak. Najbolje bogatstvo je bogatstvo duše, odnosno zadovoljstvo duše. Kad ti Allah da da si zadovoljan s onim što ti je dao, to ti je najljepše bogatstvo na svijetu. Džaba nekom ima milion, ali on nije zadovoljan. On se opet trese, on gleda šta će, kako će. A posebno pohlepa insana tera da radi haram stvar. Čovjek kad je pohlepan, on ne razmišlja, ovo je halal, ovo je haram, nego samo da mu je da zgrabi, samo da mu je da zgrabi. Pa se zaglavi i u haram koji je mnogo, mnogo opasan i koji će kasnije morati ispašta taj haram. Treći savjet u ovom hadisu Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kaže Allahov poslanik: "O Allahov robe, kad klanjaš, klanjaj namaz kao da ti je posljednji." Subhanallah. Vjerujte, puno puta mi koji klanjamo, koji obožavamo Allah, tu smo izgubili ovaj osjećaj kao da nam je namaz posljednji. Zbog čega? Mnogo je stvari oko nas gdje smo to izgubili, ali jedan od, eto što kažu, možda i prioritetnih razloga jeste telefon. Jeste telefon. Svi tipkamo telefon do pred sami fars. Ili se dopisuješ s nekom tamo, ili s nekim onamo, ili nešto gledaš možda što je smiješno, nešto neka čovjek gleda nešto što je glupo, i neka čovjek, i onda staneš ti u namaz i zanijetiš Allahu Ekber i razmišljaš šta je bilo, već počinješ se smiješ, razmišljaš šta si sad posljednje video tamo, normalno slike se vraćaju. Ili druga stvar, telefon, poruka, ti sad razmišljaš šta li mi je poslao sad, šta li beše sad, koji je rekiat, Allahu alem, ne znam ni koji je rekiat, ne znam ni šta se uči, ne znam ništa, jer odvuklo me nešto tamo što nije smjelo da me odvuče. Pazite, mi kao djeca, ja se osjećam, kad bi nas efendije naše učile, kaže, kad podigneš ovo ko ruke, to znači bacio si dunjaluk iza sebe. Bacio si dunjaluk iz sebe, znači sad si pred Allahom, pandara sto, treba da zapostaviš sve dunjalučke stvari. Da ne razmišljaš o nijednoj dunjalučkoj stvari.
E ko to može danas i da kaže, ja sam stvarno klanio namaz koji je u pravom smislu bio skrušen kako treba i samo sam razmišljao o ahiretu i o nagradi koja me čeka kod Allaha, ljepotama, oprostu, grija i tako dalje. Kaže Allahov poslanik, to je ključ uspjeha, taj naš namaz, ako bi ga klanjali kako treba, to je ključ uspjeha, vjerujte. Jer, pazite, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže, doista namaz odvraća čovjeka od ružnih djela. I namaz je najveći vid sjećanja na Allaha subhanahu wa ta'ala. E, hajde da vidimo koga to namaz odvraća od ružnih djela. Odvraća to nas namaz od ružnih djela, smo spremni kad odemo odavdje odmah da se poriječimo s nekim i da psujemo i da, ne znam, da činimo ova haram, znači nije nas namaz odvratio. Šta je bilo? Nismo ga klanjali kako treba. Pa nismo ni doživeli nakon namaza da smo se napunili, da smo se poboljšali. Nego smo ostali, što kažu, hatem Allahu ala hulubi. Allah zapečatio srca jedan isti tempo i srce ništa novo u namazu nije doživelo. Nikakav preporod novi nije osjetilo i onda nema pomaka ni van džamije. Kad nam u džamijama bude ko treba, kad namaz bude uspostavljen ko treba, to će prelit i van džamije, pa će ko Bog da biti pozitivni rezultata i van džamije po našim kućama, našim ulicama, našem gradu i tako dalje. I četvrti savjet iz ovog hadisa, kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. i nemoj da činiš stvari zbog kojih ćeš se kasnije kajati i tražiti opravdanje. Čuvaj se stvari zbog kojih ćeš se kasnije kajati i tražiti opravdanje ili kod ljudi dodeš da ih moliš za halal ili za oprost, tako dalje. Pazite koliko hoće Allahov poslanik da mi budemo uvijek gornji, da mi uvijek budemo uzdignuti, da se ne ponizimo, nego da budemo, znači, ljudi koji koračaju, nije te sramota. Kad čovjek učini neki grijeh prema nekome, poslije ga sramota, krije se. Sramota ti je go ogovorio, a saznao si da je on saznao da si ti pričao loš o njemu. Pa te sramota, pa mu priđeš, pa ne moraš se pitaš. Pa ne znam ti ovo, dobacio mu sestri, dobacio mu ovome, dobacio pravio problem, pa ti bude teško, pa prođeš pored njega, pa spraviš da ga ne vidiš. Pa ako još odeš da tražiš halala, što je najbolji vid i treba da se uradi, ali treba smoć snage za to, pa ti onda i to poniženje, pa nekako sećaš se nikako, pa